Danas je upravo potpisan ugovor za uzastopno treći razvojni projekat u ovoj godini. To je bio prvi projekat za finansiranje projektne dokumentacije za razvojne projekte. Onda je drugi projekat finansiranje emisije druga strana Srbije, promocija nerazvijenih opština. I sad je bio treći, također danas smo potpisali ugovor za treći projekat za finansiranje projektne dokumentacije, planskih akata i za sufinansiranje započetih radova u nerazvijenim opštinama. Znači, mi smo u toku ove godine kao vladina služba za razvoj nerazvijenih opština finansirali u svakoj od 40 opština po 3 razvojna projekta. Danas je bilo govora i ja sam u svojstvu ministra dao preporuke njima šta bi to bilo dobro da iduće godine oni rade da bi ubrzali svoj razvoj. Insistirao sam na tome da krenu sa ubacivanjem podataka iz svojih matičnih knjiga u kompjuter, znači u memoriju, da bi mogli da do godine konkurišu za izradu tog geografskog informacijalnog sistema i da sve nerazvijene opštine se umreže u jedinstveni informacijalni sistem i naše zemlje i svijeta, tako da bi mogli to bi bio jedan preduslov za ekonomski razvoj. To je jedna od stvari na koje sam insistirao. Bilo je govora o tome da ćemo mi kao ministarstvo raditi i dalje na tome, angažovali smo kompetentne kuće, na pripremi zakona za spajanje ovih starih Titovih fondova, fond za razvoj nerazvijenih pokrajina i opština i republika i drugi fond za finansiranje zapošljavanja u izrazito migracionim i siromašnim krajevima, da to spojimo u jedan fond, da smanjimo administraciju i sva ta sredstva da usmerimo isključivo u nerazvijene opštine. To je nešto i vidjet ćemo koliko ćemo moći ove godine da iz ovog dosta restriktivnog budžeta izdvojimo u vladi za razvoj ovih opština. Mislim da će vlada imati razumijevanja, a ovi naši rezultati će biti najbolja referenca za to.